Proizvodnja staklene ambalaže energetski je zahtjevan proces i odvija se 24 sata dnevno. Najava Plinacra o prekidu opskrbe plinom na 48 sati bila je velik izazov u osiguravanju kontinuiteta proizvodnje. Odlučili smo izgraditi plinske stanice za opskrbu tvornice sintetičkim plinom i stlačenim prirodnim plinom. I to je prvo takvo rješenje unutar Vetropa grupe. Realizacija ovog projekta zahtijevala je opsežnu pripremu i snažnu međusektorsku suradnju uz kratke rokove izvedbe. Hot tapping je bio prvi veliki operativni izazov projekta. Izvedeno je bušenje internog cjevovoda prirodnog plina pod tlakom, bez obustave plina i utjecaja na proizvodni proces. Kod prebacivanja na alternativne izvore energije i vraćanja na prirodni plin, zamijenjeni su plamenici na pećima. To je bilo i tehnički i fizički vrlo zahtjevno i posebna je pozornost posvećena sigurnosti ljudi. Zalihe prirodnog plina bile su spremne u kamionskim cisternama i dopremane do postrojenja u točno određenim intervalima. Ukupno je potrošeno 18 cisterni stlačenog prirodnog plina. Čitava je logistika funkcionirala besprijekorno, zahvaljujući i našim vanjskim partnerima. Zahvaljujući strateškom pristupu, ovaj projekt osigurava neprekidan rad proizvodnog procesa tijekom bilo kakvog prekida opskrbe plina. Iznimno sam ponosan na naš tim jer su upravo njihova stručnost i predanost osigurale uspjeh ovog projekta.